Podrška ukrajinskoj i izraelskoj vojsci povećala je pritisak na američku odbrambenu industriju. Fabrike širom zemlje proizvode oružje i municiju tempom koji nije viđen decenijama. Ali analitičari upozoravaju da odbrambena industrija ne drži korak sa kompleksnim pretnjama, od ruske agresije u istočnoj Evropi do napada iranskih ekstremista u Crvenom moru. Mornarica ispaljuje više projektila Tomahawk za nedelju dana nego što je ukupno kupila prošle godine. To je vrsta mirovne proizvodnje koja mora da se preokrene kroz dodatak budžetu za nacionalnu bezbjednost. Senat je usvojio zakonski predlog koji predviđa izdvajanje desetina milijardi dolara za vojnu pomoć Ukrajini, Izraelu, Tajvanu i samim Sjedinjenim državama. 50 milijardi dolara od toga će biti izdvojeno za našu industrijsku bazu. Ovde je reč i o našoj nacionalnoj bezbednosti i industrijskoj bazi. Ali Ukrajina nije važna samo za Evropu, važna je i za ceo svet. Svet u kojem Kina posmatra kako Sjedinjene države i njeni saveznici reaguju na pritisak. Peking umije da broji. Znaju koliko raketa kupujemo ili proizvodimo godišnje, a to sigurno nije dovoljno da spriječimo rat u Aziji. Kina je zapretila da će preuzeti kontrolu nad Tajvanom silom ako bude potrebno, što je potez koji bi mogao da izazove nestabilnost širom Pacifika. I demokrate i republikanci u Senatu pozivaju predstavnički dom da glasa o dodatnoj finansijskoj pomoći. I svakako delim nadu predsedavajućeg da će taj dodatak budžetu biti usvojen i potpisan kao zakon vrlo, vrlo brzo. Zakonom se finansira dodatni broj američkih podmornica koje bi mogle da pomognu u patroliranju Pacifikom, a deo bi bio izdvojen i za trenutne operacije vojske u Evropi.